iniciranjem upravo i formiranjem ove ženske odborničke mreže u našem gradskom parlamentu inicirati i formiranje ženskih odborničkih mreža u svim gradskim opštinama i ne samo u gradskim opštinama na svih 5 gradskih opština na teritoriji grada Niša. Naša je negde ideja da ovim projektom osnažimo i žene svih opština u Nišavskom, gradova i opština u Nišavskom okrugu, da prosto napravimo jednu mrežu koja će prepoznavati probleme na lokalnom nivou.